Zašto je Sisca klub važan i za ostale glazbenike, ne samo za one iz Siska? Joj, kad bi bilo Sisca jazz klubova svugdje po Hrvatskoj, samo da se ovo prvo ime u nazivu mijenja od grada do grada, situacija bi bila sigurno puno bolja. Zato što su ovakva mjesta, zapravo ovo je, mogu reći, možda jedno od dva mjesta za koje ja znam u Hrvatskoj, gdje se stvarno živi jazz, živi glazba, gdje publika dođe zaista slušati, nisu tu usput, nego su došli nekog izvođača, koncert, svirača poslušat. Ja sam do sada tu dva puta imala čast nastupati. Stvarno je bilo fantastično. Malo je na početku velika trema jer ste stvarno svi s pažnjom slušao. Obično očekuješ da se priča nešto to. Ali ja mislim da je Damir Kukuruzović u Sisca Jazz Clubu postavio stvarno visoke standarde. Svi su dobili zabranu pričanja i nekako je stvorio jednu generaciju, vidim jako i mladih ljudi, a i onih starih naravno koji su jedva dočekali da bude ovako nešto, koji se odgajaju uz jazz, zanima ih to, vole to.